samostalno glasanje slijepih i slabovidnih osoba na izborima. Agencija INSERT je izradila aplikaciju uz pomoć koje slijepe i slabovidne osobe mogu samostalno da glasaju na izborima. U narednih nekoliko minuta demonstrirat ću vam kako funkcioniše ova aplikacija. Sad ću je pokrenuti. Test izbori. Uz ovu aplikaciju dolazi posebno izrađena tastatura koja ima najviše sličnosti sa običnom telefonskom tastaturom. To je znači 12 tipki, 10 brojeva i 2 tipke koje sa strane služe za dodatne funkcije. Bilo koje dugme pritisnem na ovoj tastaturi, pokrenut ću aplikaciju. Dobrodošli na izbore. Poslije zvučnog signala upišite broj za identifikaciju. Evo sada ću upisati broj za identifikaciju. 0, 0, 0, 1, 1. Broj je prihvaćen. U svakom momentu možete pritisnuti 1 da dobijete pomoć. Brojevima 2 i 8 krećete se po listi. Brojem 5 ulazite u pojedinačni pregled ili izlazite iz njega. Brojevima 4 i 6 krećete se između glasačkih listića. Zvijezdicom zaokružujete stavku. Tarabom završavate glasanje. Glasački listić 1. Izbor za predsjednika. Lista od 8 stavki. 1. Filip Filipović, Stranka akademskih radnika. Sada mi je otvoren glasački listić izbor za predsjednika i kada pritisnem broj 8 na ovoj tastaturi, prelazim na sljedeću stavku. 2. Marko Marković, Savez poštenih političara. 3. Hasan Hasanović, Evropska kulturna stranka. Evo, pritisnut ću još jednom. 4. Valentina Hasanbegović, Stranka nezaposlenih ekonomista. Valentini ću dati glas, pritisnem znači zvijezdicu. Zvijezdica, da li je vaš izbor? 4. Valentina Hasanbegović, Stranka nezaposlenih ekonomista. Pritisnite zvijezdicu da potvrdite ili nulu da odustanete. Znači potvrđujem, ponovo pritisnem zvijezdicu. Zvijezdica, 4. Zaokruženo. Valentina Hasanbegović, Stranka nezaposlenih ekonomista. Ako pokušam nekom drugom još da dam glas na ovom listiću, dobit ću ovo obavijest. 3. Hasan Hasanović, Evropska kulturna stranka. Evo, pokušat ću da dam glas. Glasački listić je popunjen. Znači ne mogu napraviti nevažeći listić i mogu sada da pređem na sljedeći glasački listić. Pritisnut ću broj 6. Glasački listić 2. Izbor za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom. Lista od 15 stavki. 1. Savez poštenih političara. Isto znači krećem se, pritisnut ću broj 8. 2. Stranka muzičkih kritičara. 3. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. 4. Koalicija za bolji život. Evo, vratit ću se gore. 3. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. Otvorit ću listu. Otvorena je lista. Lista od 4 stavke. 1. Sejfo Hadžić. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. 2. Darko Vrankić. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. Evo daću glas Darku. Zvijezdica, da li je vaš izbor? 2. Darko Vrankić. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. Pritisnite zvijezdicu da potvrdite ili nulu. Zvijezdica. 2. Zaokruženo. Potvrdio Darko sam. Vrankić. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. Zatvaram listu. Zatvorili ste listu. Tako 3. mogu da glasam Zaokruženo. na sljedećem Fudbalsko-nogometna listiću. patriotska. Glasački listić 3. Izbor za Skupštinu kantona. Lista od 13 stavki. Sada ću završiti 1. glasanje. Bankarska partija Prosperiteta. Kada pritisnem tarabu, Taraba. Pritisnite ponovo tarabu da potvrdite kraj glasanja ili nulu da nastavite glasanje. Taraba. Vaše glasanje je završeno. Pritisnite zvijezdicu ako želite da preslušate vaš izbor. evo, pritisnut ću zvijezdicu. Zvijezdica. Glasali ste ovako. Glasački listić 1. Izbor za predsjednika. Valentina Hasanbegović, Stranka nezaposlenih ekonomista. Glasački listić 2. Izbor za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom. Fudbalsko-nogometna patriotska stranka. Glasački listić 2. Izbor za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Predstavnički dom. Darko Vrankić. Hvala što ste glasali.
i na ovaj način slijepe i slabovidne osobe mogu da samostalno glasuju na izborima.